Mirjana Batas počela je da prokuhava vodu nakon informacije koju je saznala iz medija da voda u njenom naselju Kolona sadrži 20 puta veće količine žive od dozvoljenih vrijednosti. Ova 76-godišnjakinja koja je gotovo polovinu života provela u naselju Kolona kaže da ovo nije prvo upozorenje o neispravnosti vode za piće. Nije prvi put i do sad je bilo, ali nisu rekli zbog čega, sad su baš rekli zbog čega. Baka Mirjana dodaje da je i ranije bila nezadovoljna kvalitetom pitke vode. Šta ja znam, čuje se kad se pije. Čuje se. I da, nije, i da nisu javili, ona se čuje kad je piješ, opora je skroz. Ja znam, sa Ozrena kad je dovedena voda, ona je bila ko rakija. I pili smo je na Ozren, koliko god je piješ, opet se pije, sladi nečim. Ali ovo u zadnje vrijeme pokvarilo se, nema ništa. Sa gora i gora. Ove navode potvrđuju i drugi stanovnici jedne od najmanjih opština u Bosni i Hercegovini. Kažu da ih je uznemirila informacija o zdravstvenoj neispravnosti vode. To troše i djeca i kuha se i peri se i sve. Nije u redu, ali eto, sve što se kod nas može desiti. I tu treba i ukin, vodu dovesti od nekle, pa valja. Tu je zatajila ta služba koja je trebala mjesečno ili u 6 mjeseci da se odnosi voda na određene institucije koje se bave pregledima. To ja tako mislim. A mi mnogi ovdje imamo svoje vlastite bunare. Nedozvoljeno prisustvo žive nadležni iz Agencije za sigurnost hrane Bosne i Hercegovine ustanovili su u uzorku vode uzetom u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Petrovu, koja se vodom snabdjevala sa izvorišta jama, koje je trenutno isključeno iz sistema vodosnabdjevanja. Postavlja se i pitanje šta dalje. Sa stručnjacima će vidjeti šta sigurno, dok se voda ne pokaže da je ispravna, sigurno neće ići u vodosnabdjevanje. Direktor lokalnog komunalnog preduzeća Bojan Marjanović kazao nam je u telefonskom razgovoru da sastav terena na kojem se nalazi izvorište jama, koje je inače u funkciji 11 godina i sa kojeg se snabdjevalo više od 1000 ljudi, ne upućuje na zaključak da je moguće enormno povećanje žive u vodi, te da će tokom naredne sedmice uzorci vode biti poslani na analizu u inostranstvo.